drago mi je da, da mogu da vas pozdravim i da je ovo sala puna. Ima i odsutnih učenika, u pitanju su maturanti koji imaju obaveze oko polaganja prijemnih ispita. I možemo da se pohvalimo i da sumiramo, kao što smo u stvari do sada, na kraju svake školske godine, da se pohvalimo brojem takmičara koji su ove školske godine prezentovali školu, grad i sebe, naravno. I da se zahvalimo ujedno vama na vašem uspjehu, kao i našim profesorima, odnosno mentorima koji su radili sa vama. Ove školske godine smo imali 114 učenika koji su učestvovali na opštinskim takmičenjima, plus sportske ekipe. Na opštinskim takmičenjima 102 učenika i naravno opet plus sportske ekipe, čućemo kasnije koje su ekipe u pitanju. I ono što je najinteresantnije, da tako kažem, 48 učenika se plasiralo za republičko takmičenje, za republička takmičenja iz različitih oblasti i opet plus na sve to dodajemo sportske ekipe. Znači, 48 učenika ove škole je pokazalo svoje znanje i takmičilo se sa najuspješnijima iz Republike, iz svih oblasti iz kojih se organizuje takmičenje, odnosno iz kojih Ministarstvo prosvete i sporta organizuje takmičenje. Ja bih pročitao, neće oduzeti to puno vremena, ali mislim da bi bilo lepo da, da ovako svi čujemo imena učesnika, učenika, učesnika na republičkom takmičenju. Srpski jezik i književnost, Marković Luna, Veličkog Jovana, Petrović Jelena, njihovi mentori, profesorka Jasmina Manić i Biserka Kostić. Na smotri recitatora smo takođe imali predstavnika, učenicu trećeg razreda, Dimitrijević Mariju, mentor profesorka Biserka Kostić. Na književnoj olimpijadi, za književnu olimpijadu s ove godine je plasiralo 14 naših učenika, što je izuzetan, izuzetan uspjeh zaista. Iz čitavog Niša, iz svih srednjih niških škola plasiralo se njih četvoro, a samo iz naše škole 14. I u 14 četiri učenice su osvojile treće mjesto. Učesnici književne olimpijade su bile Vacić Milica, prvi razred, Stamenković Bojan, također prvi, Bečić Jasni i Vidanović Jelena, također prvi, mentor profesor Anđelija Savić, Pavlović Aleksandra, drugi razred, osvojila treće mesto, Panić Milica, drugi razred, Jović Kristina, drugi razred, osvojila treće mesto, mentor, magister Suzana Jovanović, Nikolić Ejana, drugi razred, treće mesto i Savić Mina. To su učesnice književne olimpijade. Dejana, treće mesto. Nisam vas čuo. Dejana Nikolić, treće mesto. Dejana Nikolić, treće mesto. Imali smo i predstavnicu na smotri talenata i naučno-istraživačkih radova, to je Stojanović Vesna. Zatim Stojanović Andrijana iz trećeg razreda, koja je osvojila treće mjesto. Nikolić Maša, Petković Stefana, Đorđević Teodora, Čirić Marija, mentor koji radi sa njima, profesorka Biserka Kostić. Dakle, to je bilo sve vezano za srpski jezik. Kada su u pitanju strani jezici, i tu smo imali takmičare iz svih onih stranih jezika koji se izučavaju u školi, pa su na republičku iz engleskog išli Milenković Đorđe iz četvrtog, Georgijevski Jovan iz četvrtog razreda i Petković David iz četvrtog, predmetni nastavnik profesor Marija Petrović. Iz francuskog jezika Dimitrijević Ivana, četvrti razred, mentor magistar Ivica Panić i Brankica Minković. Za ruski jezik je Georgijevski Jovana iz četvrtog razreda i mentor profesor Marina Vacić. Iz istorije je 9 učenika išlo na republičko takmičenje. Vacić Milica, Stamenković Bojana, Mihajlović Milica, Đorđević Isidora, Paneotović Uroš i Zdravković Momčilo iz prvog razreda, mentor profesor Veljković Stevica, Petrović Nikola iz drugog razreda, mentor profesor Vladica Tošić, Čirić Milorad iz trećeg, mentor profesor Stevica Veljković i iz četvrtog razreda Krstić Ana, mentor profesor Vladica Tošić. Iz biologije, predstavnica na republičkom takmičenju je bila Panić Aleksandra, učenica trećeg razreda i njen mentor profesor Marina Mijalović. Iz hemije, Račan Nikola iz drugog razreda, mentor magistar Miodrag Stojadinović. Što se fizike tiče, za republičko takmičenje se plasirao Veljković Dalibor, maturant,
osvojio je drugu nagradu i samim tim se klasirao za učešće na fizičkoj olimpijadi, učestvovao je na olimpijadi i dobio pohvalu. Iz fizike dalje republičko takmičenje, Stojano Nikola, četvrti razred, Popović Luka, prvi razred, mentori, magistar Dragiša Nikolić i profesor Nina Jovanović. Što se matematike tiče, matematika je ove godine prva bila u stvari u onom kalendaru takmičenja. Popović Luka iz prvog razreda, Stavčić Stepan drugi razred, Aleksić Žeti iz trećeg razreda i da se podsjetimo da je ona osvojila prvu nagradu. Bogdanović Aleksandra iz trećeg razreda, Stojanov Nikola iz četvrtog razreda. Dakle, oni su bili naše predstavnice na republičkom takmičenju iz matematike, a njihovi mentori su profesori Žana Matić, Slavomir Matić, Valentina Kostić i Nada Popović. Naši učenici su ove godine učestvovali i na matematičkom turniru Arhimedes, pa je tako Popović Luka iz prvog razreda dobio pohvalu, Stančić Stepan iz drugog razreda pohvalu, Aleksi Željka je također učestvovala i Stojano Nikola iz četvrtog razreda po svojoj treću nagradu. Imali smo predstavnike iz informatike, Stančić Stepan i mentor profesor Nenad Kostić. Što se sportskih aktivnosti tiče, ova Manić Mila je pojedinačno na republičkom takmičenju osvojila prvo mjesto. Manić Mila, učenica trećeg razreda, mentor profesor Zoran Madić. Skokuvis, tako je, hvala. I imali smo učešća u atletici ženske i muške ekipa, u stonom tenisu ženske ekipa, u streljaštvu muške ekipa i drugo mjesto u Republici i u rukometu ženske ekipa, mentor, profesor koji radi Petar Zlatko. Četvrta nagrada rukomet ženske. Ja sam ih vodio ove godine, ja sam nagrada svi ih vodio. Izvinjavam se. To se povlačio od vaše godine, ove godine smo postavili kolega Badovića. I mislim da je svima nama nagrada kad čujemo da imamo ovoliko uspješnih učenika. Meni je drago da ste vi motivisani u čitavom ovom, ne znam koju reći da to upotrebim, ali nekako na nesređenom stanju, trenutno i svetu, da vi imate motiva da radite. Ja se nadam da ćete, da nećete izgubiti tu volju, da ćete do godine još više raditi i da ćete biti gimnazijalci kao što jeste u pravom smislu te reči. Od uvek nas je krasilo upravo to. Znači svestranost, kao što vidite, iz svih mogućih disciplina iz kojih sve organizuje takmičenje, plus kao šlag na tortu dolaze i uspjesi u različitim ovim sportskim aktivnostima. Pored ovoga, imali smo i učešće na međunarodnom takmičenju. U pitanju je HIPO, međunarodno takmičenje iz engleskog jezika. Učestvovalo je 25 učenika. Znači, to nije takmičenje koje organizuje Ministarstvo prosvete Republike Srbije. Marta 2013. je održan preliminarni krug prvog međunarodnog takmičenja koje je organizovala Global HIPO asocijacija. Za nivoe B2 i B1 takmičilo se 13 učenika prvog i 12 učenika trećeg razreda. Koordinator ovog takmičenja je bila profesor Slavica Cvetković, profesor engleskog jezika. Interesantno je to da od maksimalnih 60 poena polovina njih iz prvog razreda ima 59 i 58 poena, od maksimalnih 60. Što se tiče trećeg razreda, maksimalno bilo 90 poena, svi su iznad 77. To su sljedeći učenici. Iz prvog razreda Aleksandar Sokolović, Mirjana Pejčić, Stefan Tošić, Dunja Kostić, Anđela Tošić, Petar Ninković, Milena Janić, Vladimir Stanković, Radmila Ćirić, Milica Nikolić, Jana Stanimirović, Miloje Vacić, Anđelija Aranđelo. Učenici prvog razreda i isto ovo takmičenje iz trećeg razreda. Predstavnici su bili Jovana Tošić, Stefan Rančić, Uroš Vasilev, Uroš Petrović, Lana Pavlov, Marta Vidanović, Ana Tošić, Marko Marković, Sandra Danojilov, Đorđe Dimitrov, Marko Anđelković i Katarina Aranđelović. Dakle, uspješni smo i van zemlje, što u čemu smo već imali se prepoznati. Osim učešća novim takmičenjima, možda je interesantno reći, mada vi svi to znate, da je naša škola bila domaćin na
opštinskom nivou i domaćih nekih okružnih takmičenja i srpskog jezika, knjižne olimpijade, stranih jezika, fizike, matematike, biologije. Međuokružna takmičenja su održana u Nišu, a republička državna takmičenja, dakle, ove godine su održana u Nišu, Beogradu, Valjevu, Novom Sadu, Sremskoj Mitrovici i Sremskim Karlovcima.